Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Jelena Drača, ovo su Vesti dana. U prostorijama firme u Ruzveltovoj ulici u Beogradu danas oko 11 časova bivši radnik NS, rođen 1987. godine, pomenute firme ispalio više projektila iz pištolja u pravcu dvojice radnika, dok je treći skočio kroz prozor. NS je nakon pucnjave pobegao iz firme i pronađen je sa teškim telesnim povredama u svom stanu na Zvezdari, u koji je policija stigla zbog prijave da je izbio požar. U hitnoj pomoći je rečeno da su dve osobe ranjene, a da je jedna osoba nastradala. U pitanju je firma Privredni savjetnik informacione tehnologije, a uviđaj je u toku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su dve teške krađe izvršene na naročito drzak način. Istog dana uhapsili NJ starog 21 godinu, koji se sumnjiči za ova krivična dela. Sumnja se da je NJ u četvrtak za 8. mart, Međunarodni dan žena, na biciklu prišao dvema ženama, otrgao im torbice, a zatim pobegao biciklom. Policajac u civilu je uočio osumnjičenog sa ženskim stvarima i on je isti dan uhapšen, neposredno nakon druge krađe. Nakon zadržavanja do 48 časova, NJ je saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Sudskim rešenjem njemu je određen pritvor do 30 dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima kineske kompanije ZIN, koja je zainteresovana za učešće na tenderu za strateško partnerstvo u RTB Boru. Kako je ranije saopštila predsednikova služba za saradnju s medijima, Vlada Republike Srbije planira da tender za RTB Bor raspiše u prvoj polovini ove godine. Jutros je predsednik Vučić razgovarao i s ambasadorom Kine Liman Changom, kojem je poručio da je vest o želji predsednika Kine Xi Jinpinga da se ponovo sastane sa srpskim predsednikom veoma značajna za Srbiju i izrazio zahvalnost Kini i njenom rukovodstvu na podršci koju pruža Srbiji i njenim građanima. Premijerka Ana Brnabić, praćena članovima vlade Srbije, položila je venac na spomen ploču ubijenom premijeru Zoranu Đinđiću u dvorištu Nemanjine 11. Na Đinđićev grob vence su položili porodice i brojni prijatelji i poštovaoci ubijenog premijera. Vlada Srbije ranije je donela odluku da gradu Beogradu izvrši transfer od 13 miliona 257 hiljada dinara, kako bi bio realizovan predlog predsednika Vučića o podizanju spomenika 15 godina posle ubistva premijera Zorana Đinđića. U toku su radovi na uređenju centralne građevinske zone u Novim Banovcima, kojima se uređuje Školska ulica prema spustu ka Dunavu i prostor oko hrama Svetog Vasilija Ostroškog, Doma kulture, Osnovne škole i Doma zdravlja. U pitanju je druga faza uređenja centra, s obzirom da je u prvoj rekonstruisana glavna ulica u ovom naselju u dužini od 340 metara. Radove sa preko 50 miliona dinara zajednički finansiraju Ministarstvo privrede i opština Stara Pazova u okviru programa podrška razvoju regionalne i lokalne infrastrukture. Svi oni koji su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i žele da započnu biznis imaju priliku da prođu dvodnevnu obuku, koja će se održati utorak i sredu u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi s početkom u 10 časova. Zainteresovani se mogu prijaviti putem broja telefona 317-456 ili slanjem ličnih podataka na e-mail kzmstarapazova@gmail.com. Pored edukacije, polaznici će nakon završene obuke dobiti sertifikat Nacionalne službe za zapošljavanje. Obuku za početnike u biznisu organizuje opština Stara Pazova i Regionalna razvojna agencija Srem uz podršku Staropazovačke kancelarije za mlade, a program finansira Ministarstvo privrede Republike Srbije. U organizaciji Odeljenja za poljoprivredu sa Poljoprivrednom stručnom službom Sremska Mitrovica za poljoprivrednike u Staroj Pazovi utorak sa početkom u 11 časova u velikoj sali Bele zgrade biće održano još jedno predavanje u zimskom periodu. Teme će biti šta i kako proizvoditi, integralna proizvodnja, tehnologije proizvodnja kukuruza i soje, rezidba vinove loze i IPAR 2. Dosadašnje iskustvo je pokazalo da poljoprivrednim proizvođačima svaka nova informacija i saznanje su uvek dobrodošle. Preškolska ustanova Radost u naselju Banovci Dunav domaćin je međunarodnog stručnog skupa na temu kreativni igrovni materijal u radu sa predškolskom decom. Skup je međunarodnog karaktera s obzirom da istom prisustvuju stručni radnici iz Slovenije pored predsednika Ministarstva prosvete, profesora sa visokih škola za vaspitače, stručnih saradnika i direktora 28 preškolskih ustanova iz čitave Srbije. Skup ima za cilj da učesnicima da odgovor na pitanje da li su igračke poučene i bezbedne, koliko utiču na razvoj dečije mašte i da li postiču formiranje stereotipa.
Na današnjoj konferenciji za štampu predstavljen je novi muzički festival u Staroj Pazovi Pazovizija. Pazovizija je novi muzički festival takmičarskog karaktera koji će prvi put biti organizovan 26. aprila u Staroj Pazovi. Kako se čulo na konferenciji za medije, Komisija za manifestacije od opštinskog značaja utvrdila je spisak manifestacija koje su značaje za ovu sredinu, a među njima su prvi put i dani Stare Pazove u Bratislavi 11. i 12. maja. Stara Pazova će se predstaviti u svim svojim segmentima od privrede, turizma, gastronomije, kulture, a deo programa će biti nastup pobedničkog benda sa Pazovizije, na kojem mogu da učestvuju bendovi sa teritorije ove opštine. Prijavni list se može preuzeti na sajtu opštine Stara Pazova, na sajtu ili lično u Centru za kulturu Stara Pazova, gde se predaje najkasnije do 11. aprila. Sinoć u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi je održana promocija CD-a Mala priča, magistra muzike Ljubinka Lazića. Orkestar koji je okupio čine muzičari sa kojima sarađuje dugo godina i podrazumeva mali tamburaški sastav uz pomoć instrumentalista na čembalu, klaviru i gitari, u zavisnosti kakvoj epohi ili stilu pripadaju kompozicije koje su snimljene. Na CD-u su prevashodno dela klasične muzike preko tanga i filmske muzike, pa do tradicionalnih instrumentala. CD je sniman jesenas u kamernoj sali muzičke škole u Vojki, a dizajner zvuka je legendarni ton majstor Jan Šaš iz Stare Pazove. Sinoćna promocija ujedno bila i javno snimanje emisije Kulturna dimenzija na radiju Stara Pazova, koja će se emitovati u petak u 17 časova. Dušan Lajović je završio učešće u Indian Wellsu, pošto je posle velike borbe u tri seta izgubio od igrača iz Južne Koreje Hejona Čunga sa 2-1, momka koji srpskim ljubiteljima tenisa ostao u sećanju pošto je eliminisao Novaka Đokovića na Australian Openu. Rezultat po setovima bio je 7-6, 3-6 i 3-6, a duel je trajao skoro 3 sata. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove plasirale su se u polufinale play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije, pošto su u drugoj utakmici pobedile Spartak u Subotici sa 3-0. Prvi meč u Staroj Pazovi je također dobilo Jedinstvo sa 3-1. Protivnik u polufinalu će biti Vizura iz Rume, koja će imati prednost domaćeg terena. Odbojkaši Jedinstva u drugoj utakmici četvrtfinala play-offa pobedili su Staroj Pazovi Spartak sa 3-1, pa će treća utakmica u Subotici odlučiti ko će u polufinale. Slavko Azarić, Fide majstor iz Novih Banovaca, pobednik je 42. prvenstva opštine Stara Pazova u pojedinačnoj konkurenciji koja je održana u Vojki. On je u 9 kola osvojio 7 poena. Drugo mesto po Buholsu sa 6,5 poena osvojio Nikola Gajin, a treći je sa istim brojem poena bio Nebojša Ivković. Najuspešniji su dobili novčane nagrade. Na prvenstvu učestvovalo 26 šahista, igralo se 9 kola. Pokrovitelj je bila opština Stara Pazova, a organizator šah klub Sremac iz Vojke. Sutra nas očekuje suvo i toplo vreme, minimalno 8, maksimalna dnevna 15 stepeni. Sa vremenskom prognozom završamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.